U Srbiji do 17. oktobra prva dva dana umereno do potpuno oblačno, utorak u većem delu sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde i uz mogućnost grmljavine, pri čemu se na severu Vojvodine očekuje uglavnom suvo vreme. Najniža temperatura od 9 do 12, a najviša od 16 do 20 stepeni prenosi Republički hidrometeorološki zavod. U sredu se očekuje slabljenje i prestanak padavina. U četvrtak i petak promenljivo oblačno i uglavnom suvo vreme sa sunčanim intervalima, a od subote pretežno sunčano uz porast temperature. Proteklo leto u Evropi je bilo najtoplije u istoriji merenja. Sličnu sudbinu dele Severna Amerika i Kina, a ekstremne suše zbog klimatskih promjena sada su 20 puta izvesnije. Suša je širom sveta potresla brojne sektore, snabdevanje vodom, hranom i strujom. Međunarodni istraživački tim upozorava da se suše, koje se obično dešavaju jednom u 400 godina, zbog globalnog zagrevanja sada očekuju jednom u 20 godina. Istraživanje je fokusirano na vlažnost tla. Proučavali su sadržaj vode u površinskom sloju zemljišta na dubini do 7 cm, kao i u zoni korena na dubini do 1 metra, odakle biljke crpe najviše vlažnosti. Zbog temperature koja je viša 1,2 stepena nego u predindustrijskoj eri, najmanje 5 puta je verovatnije da će površinski sloj zemlje biti pogođen sušnim uslovima, a čak 20 puta verovatnije da se to isto desi u zoni korena. Jaka suša, nestašica vode i požari su samo neke od posljedica. Kako temperatura ne bi nastavila nezadrživo da raste, a učestalost ekstremnih suša postala još veća, neophodno je ambicioznije smanjivati emisiju gasova, staklene bašte i fosilna goriva postepeno zamenjivati obnovljivim. Tako je bilo leto, a meteorolog Marko Čubrilo kaže da će konkretnije procene mogućih odlika predstojeće zime dati posle 15. oktobra, a do tada, kako pokazuju pojedini prognostički sistemi, verovatno je da će ova zima biti prosečna. Što se tiče prvih procena za zimu 2022-2023, za sve one koji žele snežniju i hladniju zimu od prošle, dobre vesti stižu od jednog od najpouzdanijih prognostičkih sistema, a reč je o dugoročnom Evropskom centru za srednjoročnu prognozu, koji za zimski period ima signal za visok vazdušni pritisak nad severom i zapadom Evrope i snižen nad našim delom Evrope. Ovo je postavka koja bi nam mogla doneti barem prosečne zimske odlike, ali vidjet ćemo procene ostalih modela, jer ima jako mnogo razlika između njih, kaže Čubrilo.